Malo da umereno oblačno vreme danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 15, maksimalna dnevna 31 stepen. Slab južni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1007 milibara. I sutra u našem gradu malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura biće 18, najviša dnevna do 28 stepeni. Slab jugoistočnjak duvaće brzinom do 1 metra u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 1008 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu smena sunca i oblaka. Malo da umereno oblačno vreme biće sutra, dok nas u četvrtak i petak očekuje pretežno sunčano vreme, u subotu oblačno sa kišom, a u nedelju ponovo pretežno sunčano. Jutarnje temperature u ovom periodu kreteće se od 16 do 21 stepen, a najviše dnevne od 25 tokom vikenda do 34 stepena u četvrtak. Očekivane biometeorološke prilike mogu biti nepovoljne za osobe sa kardio- i cerebrovaskularnim oboljenjima. Izvestan opre se savjetuje i nervno-labilnim osobama. Kod meteoropata moguće je zamaranje, pospanost i nervoza.